Među kreditima koje je Razvojna banka, odnosno njen direktor Ramiz Džaferović, dijelio po povoljnim uslovima koji su važili samo za politički bliske prijatelje, jeste i kredit za košarkaški klub Bosna te pokopno društvo Bakije, koji su registrovani kao udruženja građana koji ne spadaju u razvojne projekte. Radi se o 500.000 maraka. U pitanju je drugi izvještaj Federalne finansijske policije o poslovanju Razvojne banke, odnosno investicione banke, u kojem se nalazi i kredit za pokopno društvo Bakije u iznosu od 300.000 maraka, te kredit za košarkaški klub Bosna u iznosu od 200.000 maraka. Ono što je zajedničko za Bakije i košarkaški klub Bosna jeste da je u jednom predsjednik upravnog, a u drugom predsjednik nadzornog odbora isti čovjek. Nihad Imamović. Danas nije imao vremena da stane pred naše kamere. Saznajemo da je najbližim prijateljima često isticao svoje zasluge pri obezbjeđivanju dugoročnog kredita za pokopno društvo Bakije, odnosno izgradnje i uređenja mezarja Faletići. Iako se ne radi ni o kakvom razvojnom projektu, predsjednik kreditnog odbora i direktor Razvojne banke Ramiz Džaferović je odobrio traženi kredit i to sa kamatom od samo 5%. Za vraćanje takvog kredita nije postojalo skoro nikakva garancija, samo bjanko ovjerene mjence i platni nalozi korisnika kredita. Tako danas pokopno društvo Bakije ima velikih problema sa vraćanjem rata, a Nihad Imamović ovih dana preko premijera Mujezinovića i Sulejmana Tihića pokušava da preko Razvojne banke dobije novu finansijsku injekciju za pokopno društvo Bakije. Drugi kredit odobren je košarkaškom klubu Bosna, iako BH Telekom godišnje na ime raznih vidova sponzorstva za taj klub izdvaja više od 1.000.000 maraka. Kao predsjednik nadzornog odbora i košarkaškog kluba Bosna, Nihad Imamović kredit od 200.000 maraka sa kamatom od samo 5% zatražio je za isplatu stipendija za navodne studente košarkaše. Poznato je da je već prije košarkaški klub Bosna novčano kažnjen za dodjelu stipendija košarkašima koji nikada nisu studirali, ali i za isplate naknada za stanarine, među kojima se našla i Halima Hadžjamaković, inače sestra Nihada Imamovića. Kreditni košarkaški klub Bosna nije mogao vratiti, pa je Imamović od Razvojne banke zatražio prolongiranje roka od 3 mjeseca. Džaferović velikodušno umjesto 3 rok prolongira na 6 mjeseci. Tako se povoljno dobijaju krediti i vraćaju kako hoćeš.